da dve poruke poručim, gledalcima je to zanimljivo, Gašiću da kažem, je li bre zoveš na svadbu Zorana Drobnjaka, a ne zoveš mu Gazdaricu? Kako možeš da ne zoveš ministarku Zoranu Mihajlović, koja je desna ruka premijera i koja je najznačajniji faktor u vladi i drži najosjetljiviji resor i, i potpuno je druga ličnost u, u vašoj stranci, a zoveš njenog potrčka Drobnjaka? Kad si ti to sa Drobnjakom se družio? Kad si ti radio poslove vezano za puteve? i ti tvoj brat Boban, i Bane Miljković, i Kruševac Put. Šta ima da zoveš drobnjaka, ti drobnjaka i ne znaš. Ka, kako, kad si se ti družio sa Zoranom drobnjakom pa ga zoveš na svadbu? A ne zoveš mu šeficu, odnosno tvoju šeficu u vašoj stranci. Ona ti je šef. Nju zaobilaziš u širokom luku, a zoveš njenog potrčka. Pa gde to ima je? Sjetio sam se za Gašiće.